Želimo vam dobro večer iz subotnjeg izdanja Dnevnika. Na početku izdvajamo. 30. godišnjica odluke o mobilizaciji rezervnog sastava milicije obilježena danas u Srebreniku. Polaganjem cvijeća svečanom Akademijom općinskog vijeća i dodjelom počasnih povelja počelo obilježavanje Dana općine Lukavac. Novi prijedlog zakona o obrtu i srodnim djelatnostima federacije pojednostavljuje registraciju ovih djelatnosti. U okviru 19. Međunarodnog sajma trgovine i turizma List Lukavac održan seminar o temi implementacija i primjena HACCP standarda. Na području općine Kladanje realiziraju se projekti deminiranja čija je vrijednost oko 15 miliona maraka. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. U Srebreniku je danas obilježena 30. godišnjica mobilizacije rezervnog sastava policije. Cilj je bio samo jedan, zaštita teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine, te lične i imovinske sigurnosti građana. Svojim angažmanom policija je dala ogroman doprinos formiranju jedinica i štabova teritorijalne odbrane, a kasnije i drugih oblika organiziranja Armije Republike BiH. Spriječili su i činjenje najtežih krivičnih dijela na ovim prostorima, a koja najčešće prate ratna dešavanja. Svečanim polaganjem cvijeća na spomeniku poginulim policajcima kao i borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine iz Srebrenika na prigodan način u ovom gradu je obilježena 30. godišnjica mobilizacije rezervnog sastava milicije Republike Bosne i Hercegovine. Upriličena i svečana sjednica udruženja policajci Srebrenika 1991-95. a 19. septembar 1991. je, kako je istaknuto, jedan od najznačajnijih datuma u novijoj historiji naše zemlje, s obzirom da je uspješno provedena mobilizacija cjelokupnog sastava milicije te njena svrsishodna i blagovremena upotreba značajno doprinela ukupnim naporima u odbrani kako Srebrenika, tako i Bosne i Hercegovine. Veoma je važno obilježavati značajne događaje iz naše historije i podsjećati se na ljude koji su dali svoj život u borbi za ovo što mi danas imamo. Sigurno da je jedan od značajnijih datuma period septembra 1991. godine, kada je počela mobilizacija rezervnog sastava policije i dala svoj veliki doprinos u dijelu daljeg razvoja događaja i odbrane naše Bosne i Hercegovine. Ovo je zaista jedan veličanstven i poseban datum, ne samo za grad Srebrenik, nego za čitavu državu Bosnu i Hercegovinu. Prilikom današnje svečane sjednice istaknut je čitav ratni put jedinica Ministarstva unutarnjih poslova koje su djelovale u periodu 1991. i 1995. godina na području grada Srebrenika i zaista može se nedvojbeno konstatirati da je svo ovo vrijeme, čitav ovaj period, krasila jedna hrabra, nedvosmislena i dostojanstvena borba. Tokom odbrambeno-slobodilačkog rata šestorica policajaca iz Srebrenika su za odbranu domovine položili svoje živote, dok je 40 njih teže ili lakše ranjeno, a veliki značaj srebrenički policajci imali su posebno u oči i na samom početku agresije na našu zemlju, s obzirom da su tada bili jedina legitimna i naoružana formacija. U to vrijeme stanica javne bezbjednosti Srebrenika je imala samo tri policijske stanice, odnosno tri stanice milicije, i nedovoljno i jako loše naoružanje i ostalo opremu, sredstva veze itd. itd. Međutim, bez obzira na to, jedinstvo nas u policijskim strukturama ulijevalo je prije svega povjerenje građana, stvoreno je povjerenje kod građana, jer su znali da ima neko koji profesionalno štiti njihova prava, njihovu imovinu, njihov život i tako dalje i tako dalje. Na svečanoj sjednici udruženja Srebrenički policajci 1991-95. danas su evocirane uspomene na teška vremena i ulogu tadašnjih sastava policije, a najzaslužnijima za razvoj ovog udruženja dodijeljene su prigodne pakete i priznanja. A danas je održana i svečana centralna manifestacija obilježavanja Dana općine Lukavac, koji je prethodio niz sportskih i kulturnih događaja. Tim je povodom održana svečana akademija koju je prisustovala delegacija vlade Tuzlanskog kantona, načelnici nekoliko susjednih općina te predstavnici društvenog, kulturnog i sportskog života ove općine. Uručena su i općinska priznanja, plakete i povelje općine Lukavac.
Polaganjem cvijeća na spomen kosturnici poginulim borcima 41. 45. i centralnom spomen obilježju šehidima i poginulim borcima počelo je obilježavanje dana općine Lukavac. Prvi put je položeno cvijeće i na spomen obilježju žrtava genocida u Srebrenici. Na svečanoj akademiji u povodu dana općine Lukavac istaknuto je da je prije 26 godina oslobođena teritorija Lukavca od agresora. Ovo je dan kada je Lukavac, evo da kažemo, teritorija, kompletna teritorija općine Lukavac vraćena pod kontrolu civilnih vlasti tadašnjeg, evo da kažemo, rukovodstva općine Lukavac, ratnog rukovodstva, i zato je to važan datum. I evo, ja ću i ovu priliku iskoristiti da svim građanima općine Lukavac čestitam današnji rođendan općine i evo da kažemo da puno narednih rođendana dočekamo zajedno živi, zdravi i u ljepšem Lukavcu. Istaknuti su i projekti koji su započeti u ovoj godini, ali i oni koji predstavnici lokalne vlasti planiraju raditi u narednom periodu. Ove godine je neki 15 projekata proizvodnih započeto, dakle, ima ih izrasto veliki, ima i neki koji su dogradnje ili ekstenzija ovih projekata, imamo strane investicije, uglavnom sve su to projekti koji otvaraju nova radna mjesta i koji bi trebali u zbiru dati veći broj radnih mjesta nego u fabrikama ovim starim koji zagađuju. Osim toga, Lukavac se i mijenja, da kažemo, vizualno, funkcionalno, infrastrukturno, tako da je teško ne primijetiti promjene. Mi još uvijek nismo zadovoljni intenzitetom, vraćamo na tome da pojačamo, ali drago nam je da Lukavac već postaje mjesto gdje se dođe i da se provede ugodno vrijeme. Svečanu akademiju u povodu dana općine Lukavac uveličala je delegacija vlade Tuzlanskog kantona. U svom obraćanju premijer Tuzlanskog kantona Kadrija Hodžić je naglasio da se Lukavac razvija poslovno, ali i infrastrukturno. Ovdje sam da čestitam važan događaj u razvoju Lukavca, a isto tako da čestitam građanima Lukavca na svim uspjesima koji su ostvarili. Budući da je Lukavac općina sa jednim od najbržih stopa obnove, dakle pandemijske obnove, s obzirom da se na ovom teritoriju nalazi značajan broj velikih preduzeća, s obzirom da smo imali prethodne sajamske kulturne aktivnosti, dakle sve to zajedno govori da opština Lukavac bilježi razvoj. Naravno, na zadovoljstvo svih nas u kantonu. Danas su uručena općinska priznanja, plakete i povelje općine Lukavac. Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine nedavno je usvojio prijedlog zakona o obrtu i srodnim djelatnostima kojima se, kako su kazali, na kvalitetniji i jednostavniji način uređuju pomenute oblasti. Prednosti ovog zakona su, između ostaloga, skraćenje procedure i pojednostavljenje registracije obrta te omogućavanje pribavljanja dokumentacije po službenoj dužnosti. Nakon dugih razgovora, odnosno pregovora, poslanici oba doma federalnog parlamenta izašli su susret obrtnicima u federaciji uz napomenu da će se uočeni nedostaci zakona otklanjati donošenjem podzakonskih akata, što stoji u zaključku koji je usvojen uz zakon o obrtu i srodnim djelatnostima. Obrtnici su ranije isticali kako u ovom zakonu ima dosta pozitivnih odluka. Po novom zakonu mogu se baviti spoljno-trgovinskom djelatnosti, mada je to i do sad bilo, međutim, ministarstvo svojim preporukama nije davalo saglasnosti lokalne zajednice i pored zakona koji tretiraju spoljno-trgovinsku djelatnost nisu dozvoljavale i željele da upišu u rješenje obrtnicima spoljno-trgovinsku djelatnost. Zakon ima više prednosti od ove, a obrtnici ističu još jednu. Mogu članovi užeg domaćinstva pomagati obrtniku uz njegovo prisustvo, međutim, ovaj segment će biti dorađen pravilnikom gdje će se proširiti i na ostale nedostatke koji su prilikom donošenja zakona doneseni, a to je da prilikom odlaska obrtnika u banku ili na godišnji odmor, to je ministar obećao u Domu naroda, će biti pravilnikom riješeno. Neke specifičnosti potrebne obrtnicima bit će definisane na nivou kantona. I pored ovih donesenog zakona na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, imamo jako pozitivno rješenje koje je Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja
Tuzlanskog kantona uputilo u Skupštinu proceduru, a to je da otkloni jedan nedostatak koji je jako bitan, da obrtnici na Tuzlanskom kantonu mogu na obrt registrovati neograničen broj vozila. Jedan od članova usvojenog zakona ne odgovara obrtnicima u federaciji. Naime, prema starom zakonu, obrt su mogli prodati kada više ne žele da rade. S novim zakonom su obavezi da prije prodaje zaštite ime obrta, kao i žig, te da tek onda mogu završiti kupoprodajni ugovor. A u okviru 19. Međunarodnog sajma trgovine i turizma List Lukavac danas je održan seminar o temi implementacija i primjena HACCP standarda. Seminar je bio namijenjen za ugostitelje, vlasnike hotela i restorana, malih farmi koji proizvode mlijeko i sireve te firmi koje se bave distribucijom hrane. Održana je i tradicionalna novinarska kotlećijada i sajamska biciklijada. Pokrovitelj je bila turistička zajednica i općina Lukavac. HACCP je sistem za identifikaciju, ocjenjivanje i kontrolu opasnosti od značaja i sigurnost hrane. Učesnici seminara upoznati su kako i na koji način sačiniti analizu opasnosti od rizika i kako kontrolisati hranu od skladištenja do posluživanja. Moram reći da praksa, naša dobra higijenska i dobra proizvođačka praksa, nije dostigla nivo naše domaćice koja uvijek opere ruke prije početka rada bilo koje aktivnosti u kuhinji. Kuhari imaju našu dosta dobru higijensku praksu. Problem implementacije HACCP standarda u našem okruženju što imamo veliku frekvenciju, fluktuaciju radne snage. HACCP u jednoj firmi, u jednom hotelu jak, koliko je jaka najslabija karika, koliko zna najslabije upoznat sa HACCP-om radnik u hotelu. Moramo svi zajedno priznati da imamo problem sa tim stvarima, jer ljudi traže da zarade novac, da prežive i tako dalje, bez obzira da li su stručni za to ili nisu. I onda imamo jednu šaroliku sliku u ugostiteljstvu, kuharstvu, turizmu i tako dalje. Imamo priliku da vidimo da ljudi koji nisu završili škole i obuke za takve stvari, ali su sticajem okolnosti na takvim mjestima. Seminar je pratilo 30 učesnika, najboljima su uručeni certifikati. U okviru sajma održana je i novinarska kotlećijada. Mi iz BMG Tuzla imamo već nekoliko godina zaista divno iskustvo u pripremanju gulaša, novinarskog takmičarskog gulaša. Nama je to dobra prilika u stvari da se mi novinari družimo, a sa druge strane ovo je prilika da pokažemo na ovome sajmu da Bosna i Hercegovina zaista ima i divna autohtona jela koja evo i mi znamo, a čak i mladi novinari koji dolaze ovdje također izuzetno znaju dobro spremati. Mi smo ovdje i domaćini, stekli smo punoljetstvo, 18 godina puni smo prisutni na kotlećijadi novinarskoj i ovo je jedno lijepo druženje da se malo odmorimo od mikrofona, od kamera, od svakodnevnog pritiska, a vi to najbolje znate sa čime se suočavamo. Tako da je zaista, evo, na neki način nas i vrijeme poslužilo. Očekujemo i neke vrijedne nagrade. Sigurno tu smo, bar iskustvo je pred nas. Pandemija koronavirusa učinila je to da evo, ne družimo se tako često kao što je to bilo proteklih godina. Sada smo ponovo tu evo, sa našom ekipom, uživamo zaista danas u cjelokupnom ovom ambijentu. Održana je i 9. sajamska biciklijada. Cilj nam je prezentirati turističke potencijale općine Lukavac. Ovaj puta to je biciklistička staza Tirnovac koju još uvijek radimo. Nažalost, nećemo najatraktivnijim dijelom staze danas moći proći zbog ovih kiša koje su sinoć padale. Seminar implementacija i primjena HACCP standarda podržala je turistička zajednica i općina Lukavac. U nastavku dnevnika. Na području općine Kladanj realiziraju se projekti deminiranja čija je vrijednost oko 15 miliona maraka. Grad Tuzla i edukacijski centar Nahla na Trgu Slobode organizirali drugi Nahlin Handmade Market. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. Na području općine Kladanj provode se projekti deminiranja čija je vrijednost oko 15 miliona maraka. Minsko sumnjiva površina na području ove lokalne zajednice je velika, pa i hitnost za njenim deminiranjem stavljena u prioritet. Radi se o više od 2 miliona kvadratnih metara površine koja je prekrivena minama, a do sada je očišćena tek trećina. Završetak deminiranja očekuje se do maja naredne godine.
Radovima deminiranja koji su počeli prije 6 mjeseci obuhvaćen je rejon Jelačići i rubni dijelovi naseljenih mjesta Noćajevići, Krivajevići i Rujići. Projekat je veličine oko 2 miliona i 300.000 metara kvadratnih. Do sada je urađena oko trećina. Sa tempom smo zadovoljni, znači radi se onako kako je planirano, uz pojedine probleme koje su i bile za očekivati. Radi se svim kombinovanim metodama, čak i mašina je upotrebljena. I mislimo da ćemo u roku, znači planirano je negdje maju sljedeće godine, pošto imamo zimski prekid, da ćemo privesti ovaj zadatak kraju uspješno. Poslije toga, znači, nastavljamo zadatak Jelačići 1, koji se naslanja na ovaj zadatak, koji je bio isto planiran da se uradi, međutim, zbog veličine, znači sve ukupno bi bilo oko 5 miliona, što je previše u jednom zahvatu. U toku rata i u postratnom periodu je bilo mini incidenata na ovom području. Demineri su, moram i to naznačiti, da su na ovom području, evo, u toku procesa deminiranja do sad pronašli nekoliko tih sredstava, tako da upozoravamo građane da postoji realna opasnost da ne zalazi u ove područje dok se kompletna površina ne deminira. Lokalna zajednica je obezbijedila sve potrebne uslove, ono što je u našem domenu. Ja se zahvaljujem informatorima, građanima, okolnih naselja koji daju značajne informacije. Ovom prilikom i pozivam koliko imaju informacija, bilo kakve informacije vezano za ostala minsko-eksplozivna sredstva da se jave u civilnu zaštitu i da daju informacije. Pored rejona Jelačići u općini Kladen deminerski timovi Norveške narodne pomoći u Bosni i Hercegovini na lokalitetu Zorin potok vrše čišćenje terena od kasetne municije. Za par minuta će se izvršiti uništavanje pronađene kasetne municije. Znači, kasetna municija KB1 ukupno imamo pronađeni za današnje uništavanje 53 komada, a u prethodnom periodu na ovom zadatku je uništeno 39 komada. Upozorenje za sve. Detonacija za 10 sekundi. Za 5 sekundi. Nažalost, u Bosni i Hercegovini i 26 godina nakon rata zagađenost minama predstavlja veliki problem. A kako ističu predstavnici civilne zaštite općine Kladen, poseban problem predstavlja uklanjanje kasetne municije jer je njeno pronalaženje i uništavanje vrlo skupo. U novu školsku godinu u 5 banovičkih osnovnih škola upisano je 230 prvačića. Za sve njih uručeni su novčani poklon bonovi. Za te namjene iz općinskog budžeta izdvojeno 23.000 maraka. Polazak u prvi razred osnovne škole je prekretnica i u životu svakog djeteta. Stoga su u općini Banović i Dobrodošlicu u jedan novi svijet prvačićima poželjeli podjelom poklon bonova u vrijednosti od 100 konvertibilnih maraka. Na ovaj način smo željeli da čestitam početak nove školske godine našim najmlađima, našim prvacima s jedne strane, s druge strane ovih 100 konvertibilnih maraka koje smo izdvojili po svakom djetetu će sigurno doći dobra pomoć njihovim roditeljima, obzirom da znamo da je mjesec septembar početak školske godine kada se pojavljuju i veći izdaci u svakom našem kućnom budžetu. S jedne strane i s druge strane to je evo, nastavak naše aktivnosti, nastavak naše prakse da pomažemo obrazovanjem. Novčanim poklon bonovima, ali i brigom za najmlađe, obradovani su roditelji, djeca, ali i zaposlenici koji ističu odličnu saradnju sa općinom. Poklon bonovi već duži vremenski period od općine dobro dođu roditeljima da kao pomoć prilikom polaska učenika u školu. Kad se obratimo općini imamo njenu podršku. Ove školske godine je već u proceduri nabavka namještaja za jednu učionicu, a već u sljedećoj kalendarskoj godini imamo obećanje i mislim da će biti ispunjeno da se opremi namještajem još jedna učionica. Znamo svi kako se teško živi, ovo je velika pomoć roditeljima. Oni jesu nabavili torbe, udžbenike su djeca dobila besplatno, ali svakako da roditeljima u ovoj situaciji i da nadoknade to što potroše puno u septembru, ovih 100 maraka će puno da znači. Mi se zahvaljujemo načelniku, ovo nije prva pomoć koju on iskazao prema ovoj djeci i ovim zaposlenicima, ove ustanove. Nadamo se da će i dalje da sarađuje sa nama ovako i da pomogne još mnogim projektima za koje smo zamolili, a on je obećao da će pomoći.
Poklon bonovi uručeni su za ukupno 230 prvačića, za što su iz općinskog budžeta izdvojene 23.000 konvertibilnih maraka. U pet banovičkih osnovnih škola u odnosu na prošlu, ove godine upisano je za 30 učenika manje. Grad Tuzla i edukacijski centar Nahla na Trgu Slobode organizirali su drugi Nahlin Handmade Market. Na sajmu rukotvorina okupile su se žene sa područja Tuzlanske regije koje ručnim radom nastoje očuvati i promovirati tradiciju te probuditi interesovanje mlađih generacija za očuvanjem jedinstvenih kulturnih vrijednosti kroz izradu ručnog rada. Posjetitelji su imali priliku vidjeti različite vrste ručnog rada kao što su heklani i pleteni proizvodi, ručno rađeni nakit, proizvode od drveta i modne dodatke, ali i brojne kulinarske delicije. Veze, heklanje, keranje, kukičanje, tkanje, šivenje, grnčarenje, izrada nakita tradicionalne su zanati koji polako izumiru. Rukotvorine žena tuzlanskog kraja odišu originalnošću, a motivi njihovih radova su ponajviše vezani za tuzlanski kraj i njegovu prirodu. Misija edukacijskog centra Nahla je osnaživanje žene obrazovanjem i kreiranjem poticajnog okruženja za lični razvoj i kompetentno učešće u društvenim procesima. Ovaj primjer pozitivne prakse korak je ka uspostavi saradnje između različitih društvenih grupa. Smatramo da su u jednom dijelu nekako zanemarene, tako da smo želili da pružimo priliku i da upravo tim nekim mlađim generacijama damo prostor da se upoznaju sa autohtonim proizvodima i da u stvari oni vide šta to znači. Ovdje danas na ovom sajmu imamo proizvode kao što su vez, heklanje, grnčarija, proizvodi od drveta, to su sve dakle autohtoni proizvodi. Tradicionalni narodni ručni rad, nevjerovatno bogatstvo šara, motiva i ornamenata, put je ka popularizaciji narodnog ručnog rada koji je uglavnom ostavljen u rukama entuzijasta i nema jasno definisanu podršku države. Zadaća je da se ogromno i gotovo potpuno neiskorišteno bogatstvo šara Tuzlanskog kraja nađe na proizvodima za opremanje interijera i posebno brendira kao domaći proizvod poput Gračaničke kere. Ponosni smo na Zemaljski muzej koji nas je podržao i koji je i danas dan ima i posjeduje jedan vrijedan certifikat geografske oznake Gračaničke kere. S tim smo naravno jako ponosni jer smo prvi pokazali da vrijednost očuvanja kulturne baštine Bosne i Hercegovine da ima svoj značaj i da na taj način možemo ukazati da sve žene koje su radile, njegovale, da su umjetnici, da su vrijedne prepoznavanja u ovom društvu, da mogu da budu prezentatori svoje države, da mogu da prepozna cijeli svijet tu ljepotu koju su one njegovale vjekovima. Nahlin Handmade Market čuvar je i arhivar autohtonih mustri Tuzlanskog kraja i reprezentativan primjer naše kulture. Samim tim značaj je veći spoznati da je ručni rad važan dio kulturnog nasljeđa. Bosna i Hercegovina druga je u svijetu i prva u Europi po smrtnosti od koronavirusa. Statistika je ovo World Mattersa, prema kojoj Bosna i Hercegovina ima blizu 3.500 smrtnih slučajeva na milion stanovnika. Ispred nas na svjetskoj ljestvici je samo još Peru sa skoro 6.000 smrti na milion stanovnika. Upravo zbog ove porazne statistike, ljekari kontinuirano apeliraju na pridržavanje mjera i vakcinaciju protiv koronavirusa. Toliko u Dnevniku. Hvala za vašu pažnju i ugodan ostatak vikenda.